U prostorijama beogradskog hotela Holiday Inn tokom 2 vikenda 13. i 14. i 20. i 21. septembra održan je High Files Show, manifestacija osmišljena da omogući posetiocima da u što boljim uslovima čuju kako zvuče vrhunski audio sistemi. Organizator manifestacije, magazin High Files, okupio je 10 domaćih distributera hi-fi opreme koji su prikazali ponudu vodećih brendova na tom polju. B&W, Denon, Yamaha, Marantz, Kef, Harman Kardon i drugih. Prvog vikenda posetioci su mogli da vide i nekoliko premijera ekskluzivnih i skupocenih zvučnika i komponenti, kao što je recimo Dean Audio Safir. Drugog dana manifestacije među izlagačima se našla i kompanija Epson. Naime, distributer ove kompanije na domaćem tržištu BS Procesor iskoristio je priliku da u vrhunskom audio okruženju posetiocima prikaže i HD video projektore najnovije generacije koji korisnicima pružaju neponovljivo filmsko iskustvo.